Članica glavnog odbora SDS-a Aleksandra Pandurević iznijela je tvrdnju da Republika Srpska ima veći broj penzionera nego radnika. Istinomjer je provjerio da li je ovo utemeljeno na činjenicama. Prema posljednjim objavljenim podacima Republičkog zavoda za statistiku, u martu 2025. godine u Republici Srpskoj bilo je 289.328 zaposlenih osoba. Broj zaposlenih u ovom entitetu smanjuje se od 2023. godine. Istovremeno broj penzionera je u porastu. U septembru 2025. godine u Republici Srpskoj penzija je isplaćena za 292.349 osoba, to je za 5.270 više u odnosu na isti mjesec 2024. godine. Prema posljednjim dostupnim podacima, Republika Srpska ima 3.021 penzionera više nego što ima zaposlenih osoba. S obzirom na to da je u Republici Srpskoj broj korisnika penzija veći nego broj zaposlenih osoba, Istinomjer je takvu tvrdnju Aleksandre Pandurević ocijenio istinitom. Više ovakvog sadržaja pronađite na svim platformama Istinomjera.